Thank you.
Počeo.
Možda na internet. Okay, that's what that is. Kad ćemo? Evo za dva minuta. Hvala mu. Evo, ovo je prava stvar. Hoćemo, kolega. Čekajte još, Momo. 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 Još malo čekaj, ako možemo. Kad ćemo, majstore? Da ga okrenemo put. Štirovnik. Može odmah, jel? Može li odmah? Poštovani gledaoci, veliki fudbalski pozdrav iz Podgorice sa stadiona Malih sportova. Nakon onog spektakla kada smo pratili završnicu play-offa, slijedi još jedan veličanstveni doživljaj u mini fudbalu. Pred nama je veliko finale kupa.
Sastaju se dva veoma velika tima, a znamo svi da su velika čim su i stigla do finala. Vrlo brzo će to i finale početi. Dakle, sastaju se Dadi i Joker. Joker smo pratili u toj završnici play-offa. Joker je stigao do treće pozicije, pobjedivši u tom direktnom duelu ekipu bloka 5. Veoma, veoma kvalitetni uslovi za igru. Šteta, šteta što nema publike danas na onom finalu play-offa. Baš smo prije pošli na gledoci sumirali utiske. Sve je bilo fantastično, a da je bilo navijača, ono bi bio svjetski doživljaj. A i ovako je bilo nevjerovatno. I sjećamo se onih penala kada je Walter stigao do zvanja šampiona Podgoričke lige u mini futbal. Ali bili smo svjedoci da je tu bilo i timova i van Podgorice koji su željeli učestvovati, ali pričali smo o tome. Dadi protiv Jokera, sude ovaj meč legendarni Momčilo Momo Saveljić i Dušan Jovićević. Svakog časa počeće meč, kao i onaj dan kad je play-off bio u pitanju, dva puta po 20 minuta. Razlika samo je poštovani gledalci, ukoliko bude neriješeno, nema produžetaka, nego direktno će se izvoditi kazneni udarci, ili bolje reći udarci sa tačke za kazneni udarac. I počelo je finale kupa, uvijek simpatično takmičenje. Dadi protiv Jokera, napada Dadi i zaustavljen taj prvi napad. Petica Dadija je ujedno i kapiten tima Dalibor Abramović. Poštovani gledaoci, Dadi je čudo, to je bivši prvak Evrope iz 2017. godine, osvojio titulu pobjednika starog kontinenta u Sloveniji. Ali to je tada bio tim Dadi Eurozox Nomi. Međutim, o tom potom da vidimo sada napad Jokera. I vraćena je lopta za golmana Nebojšu Stojovića, poznat po nadimku Kićo. Tu je četvorka ekipe Jokera, Vladan Popović u duelu je sa Abramovićem. Šansa je Božovića, evo prilike, fantastična akcija. Božović za Rašovića, pa šutirao je Mario Toskić. Koliko velikih zvijezdanih igrača u ekipi Dadija, kad je riječ naravno o velikom fudbalu, vidite da se može igrati dobro kada se sa velikog fudbala dođe na takozvani mini fudbal. Dobar početak Dadija, još jednom Rašović, pao je Rašović, ali nema prekršaja, kaže Momo Saveljić. Nastavlja se igra, prilika sada za ekipu Jokera, još jednom Popović, Vladan Popović, lijepa akcija. I šutirao je Stefan Belojević, rođeni brat šefa stručnog štaba Jokera, Veska Belojevića. Izuzetno je bilo kvalitetno suđenje u toj završnici play-offa. Poželimo da i danas bude tako. Još jedan napad Dadija. Lopta je kod Toskića koji je malo čas pokušao, ali ovoga puta nije prošla. Lopta za osmicu za Miloša Rašovića. Poštovani gledoci, on je rekorder u našem klubskom fudbalu jer je jedini koji je postigao na jednoj utakmici čak 5 golova. Zaista to je fantastično. Poznati kao trener u mlađim kategorijama, ali on se odrekao te funkcije i ima, kako to kažemo, privatne poslove, razočaran nekom situacijom, nekim stanjem u našem fudbalu, nije više u mlađim kategorijama. Sjećate, prenosili smo mečeve kadeta Titograda, kada sam ja rekao, on je kao Marcelo Bielsa zbog praćenja pokušaj tima Jokera, i to je taj velemajstor Bogoljub Komatina, najbolji strilac tima. Mnogo će on svakako značiti Jokeru. Ubacivanje za Popovića. Popović i intervencija golmana Dadija. Enis Hot brani gol Dadija. Evo još jednom napada Vukašinović. On je dao gol za pobjedu u meču za treće mjesto protiv bloka 5 i svira nešto Momo Saveljić. To je prekršaj u napadu. Momčilo Momo Saveljić, harizmatični arbitar, veliki fudbalski radnik. I eto, šta sam vam rekao o Milošu Rašoviću, poštovani gledaoci, nazvao sam ga Bielsa jer je znao koliko njegov tim imao pasova na jednoj utakmici. Hoću da kažem,
koliko on vodi računa o tim detaljima. Bjelsa kažu da satima gleda snimke meča svojih timova. Da vidimo ovdje Komatina. Komatina, lijepa akcija. Vukašinović, ali intervencija Božovića. Vrlo brzo se igra. Drašović vrši pressing, ali Popović je lijepo zadržao loptu. Ovo je osmo finale kupa. Ali ukida se ovo takmičenje makar za jednu sezonu da bi bio moguć play-off da se igra na dva meča. Jasno zbog čega, zbog prenatrpanog turnira. Nije to sve lako, zapravo to je veoma teško organizovati. Napad je ekipe Džokera, jednom Komatina. Popović! Sotirao je Vladan Popović, ostaje dalje 0-0. Peti minut igre velikog finala, osmo finale kupa. Dadi protiv Džokera, nema pogodak, ali vrlo, vrlo buran početak meča, vrlo borben, vrlo motivisani igrači. Kako i ne bi, borba za trofej i u sve to uz prenos, televizijski prenos. Popović u duelu je sa Abramovićem, još jednom Popović. Popović, nema tu prolaza, sada Rašović, evo Miloša Rašovića. Pa onda Toskić, da li će i šutirati Toskić? Toskić, kombinacija sa Božovićem, ovo velemajstora s velikog futbala, Balša Božović, legenda futbala, uspješni internacionalac koji je igrao u Aziji, igrao u Indoneziji, igrao u Maleziji, čak bio prvak Malezije sa ekipom koja nosi naziv Melaka. Ali sjećaju se sigurno navijači Zete i njegovog gola protiv Sarajeva na Koševu, kada je Zeta prošla dalje. Gledajući ukupno taj dvomeč, također igrao i protiv PSV-a za Zetu, Balša Božović bio nekada u budućnosti. Mogu da vidim ovdje pokušaj Rašovića. Rašović, uz njega je petica Milutin Milošević i dalje Rašović i ubacivanje za ekipu. Dadija kaže arbitar Dušan Jovićević. Tu je Toskić, odlično je počeo utakmicu, igrač fantastične građe sa brojem 11, Mario Toskić. Lopta prema Rašoviću, Rašović pokušava. I golman Kićo Stojović. Zaista drugarski funkcioniše situacija. Ovdje intervencija golmana ekipe Dadija Hota. Drugarska situacija kod ekipe Dadija. Kad je riječ o golmanima, upravo sada ima Kićo. Takav je dogovor da on brani kup, a ligu i prvenstvo Račić. Zamislite to, a znamo da je Račić činio čuda. Fantastičnim intervencijama je pomogao svom timu da u tom meču za treće mjesto pobjedi igrače bloka 5. I vidite kakvo je to prijateljstvo u ekipi Veska Belojevića. I dalje nema pogodaka, tu je Toskić, loptu upućuje prema petici Abramoviću, ali aut je za ekipu Dadija. Još jednom, to je već sada lopta za golmana Hota, Enis Hot sa brojem 12. Nekadašnji golman Ribnice. Hot, lopta prema Grboviću, još jedan proslavljeni fudbalera sa brojem 7, Boris Grbović. Grbović, borba žestoka, dvojica oko njega i to će da bude udarac iz ugla za ekipu Dadija, kaže sudija Momo Saveljić. Korner za Dalibora Abramovića. Abramović, tu je onda Božović. Balša Božović. Evo četvorke Dina Muhovića. Šansa! I šta je sada? I Grbović je faulira. To je prekršaj bio. Ovu utakmicu posmatra proslavljeni sudija Marko Popović. Gospodine Popoviću, šta je dosuđeno? Kazneni udarac, da, poštovani gledaoci. Nisam u formi kada je riječ o suđenju mini fudbala, ja priznam, ali tu je neko da pomogne. Kazneni udarac, da, da, da. Evo šansa, finale kupa, Dadi protiv Džokera uzima zalet. Balša Božović, Balša, Balša protiv Kića Stojovića, Balša Božović i gol! Balša, Balša, Balša! Božović, Božović, Božović!
1-0 vodi Dadi. Od 9. minuta igre. Pogodio je Balša Božović kao nekada na Koševu protiv Sarajeva. Pokušaj ipak sada igrača Džokera i lopta pripada Enisu Hotu. Hot kombinacija sa Abramovićem u osmom finalu kupa. 1-0 vodi Dadi protiv Džokera pogotkom sa penala gospodina Balše Božovića. I to će da bude ubacivanje za igrače Džokera. Deseti minut igre već uveliko teče. Idealni vremenski uslovi, veoma prijatna klima, nema vjetra, veoma malo oblaka, a najviše plavetnila na nebu. Milutin Milošević pokuša igrača Džokera, lopta sada dolazi do Popovića. Popović u duelu sa četvorkom Muhovićem. Nastavlja se napad Džokera. Komatina, evo ga Komatina! Ali intervencija lijepa, 11-ice Dadija Marija Toskića. Prilika možda i za udarac. Velika je to daljina i oprezan je golman Enis Hot. Udarac iz ugla za ekipu Džokera. Pokušao je iz velike, velike udaljenosti Vladan Popović. Samo korner. Još jednom tada zliko Popovića. Ipak je propustio i šut. Snažan je to bio Stefana Petrovića, igrača Džokera, koji nosi šesticu. Još jedan korner, kaže arbitar Dušan Jovićević. I loptu konačno uzima Bogoljub Komatina. Dakle, nije on bio u timu za onaj meč za treće mjesto i konačno danas ga vidimo. Da vidimo, da li ćemo vidjeti i na dijelu njegove, kako kažu, velike, velike golgeterske sposobnosti. Danas nema u Džokeru Balše Dedića zbog lakše povrede u teretani. Nije u timu također ni Stefan Milošević, koji je povrijedio zglob igrajući termin i gleda ovaj prenos. Veliki pozdrav za Stefana Miloševića. Također nema u sastavu ni legendarnog igrača velikog fudbala Vladana Savića kod Džokera, jer on od jutra radi na profi licenciju u Tiftu, dakle za trenera velikog fudbala, i svakako želimo mnogo sreće. A Džoker napada i dalje. 1-0 vodi Dadi pogotkom sa penala Balše Božovića. O, izuzetno lijep početak finala kupa ovdje u Podgorici na stadionu malih sportova, na predivnom objektu. Opet ću reći ono što je onog dana, vjerujte, ovo je ljepši stadion nego neki naši prvoligaški stadion. Eto, sigurno, bez dileme, makar za mene. Čak i stolice ima stadion koji ne samo je kvalitetan, nego je izuzetan i doživlja estetski posebno mjesto. Naravno i velika tradicija ovog mjesta. Sada već, dakle, igrači Džokera su preuzeli inicijativu. 1-0 vodi Dadi. To je bila igra rukom, kaže sudija Dušan Jovićević, rođak legendarnog komentatora Vlada Jovićevića. Evo sada prilike. Popović je kraj lopte. Popović. Još jednom, fantastično jak šut, dakle već drugi put pokušava Popović iz velike daljine, ovog puta je bilo iz prekida i dalje on, ali tu je Božović, Balša Božović. Evo lopte prema Grboviću, vidite gdje se sada vratio Komatina i to je aut za fudbalere Džokera. Dadi je u polufinalu bio bolji od Dadeksa tima iz Maslina, u četvrtfinalu od Podgorice. S druge strane, Džoker je eliminisao Montefruita tim iz Zete u polufinalu, a u četvrtfinalu Napoli iz Tifta. Zaista veoma zvučno ime Napoli. Evo prilike za igrače Džokera. Milutin Milošić izvuo ubacivanje, lopta za Popovića. Želi izjednačenje sastav Džokera. I Božović, evo strijelac, jedan gol sada. Velika sada prilika za igrače Dadija. Prolazi Balša, Balša Božović. Ali Milošević na mjestu, petica Milutin Milošević. Komatina je bio tu. Zatim, šta sada može da se dogodi? Tim
zaustavljen, dakle, taj napad sastava Džokera. I to je timeout, poštovani gledalci. Dakle, 13. i 14. minut igre u velikom finalu Kupa. 1-0 vodi sastav Dadija protiv Džokera pogotkom sa penala Balše Božića. Kazneni udarac je iznudio Boris Grbović. Izuzetan početak finala. Nastavlja se veliko finale Kupa. 1-0 vodi Dadi protiv Džokera pogotkom sa penala Balše Božovića. I još jedan napad Dadija, nekadašnjeg evropskog šampiona. Te 2017. bili su bolji u velikom finalu na penale od ekipe Ekosa iz Bosne i Hercegovine, koja je maltene reprezentacija Bosne i Hercegovine. A Bosna i Hercegovina, na primjer, bila treća na evropskom prvenstvu kad je riječ o takmičenjima selekcija. 1-0 i dalje. Novi napad igrača Dadija Rašović, pokušava Miloš Rašić, ali na mjestu je bio dobro postavljen Komatina, oduzeo on loptu, još jednom za Komatinu je lopta, ali tu je ipak lopta opet kod igrača Dadija. Ali aut za Džoker. Teško, teško ulaze u šanse igrači Džokera do sada. Šest minuta do odmora, dakle, rekli smo 2 puta 20 minuta, napad dobar igrača Džokera i to je ubacivanje za njih. Sa brojem 11 kod Džokera je Momčilo Ćulafić. Ćulafić izvodi ubacivanje, traži loptu Petrovića, evo Petrovića, evo Petrovića, igra rukom, igra rukom. Dušan Jovićević je arbitar koji je vidio tu igru rukom i bit će slobodan direktan udarac za igrače Dadija. Inače, poštovani gledaoci, u toj evropskoj šampionskoj sezoni tima Dadi Eurozox Nomi branio je fantastično Miloš Leković, sin Dragoja Lekovića, branio izvrsno i prošli su tada, došli su do pehara na penale. Miloš Leković koji je prošle sezone branio za Pljevlja. Evo sada Grbovića, sedmica Dadija Grbović, ali intervencija Popovića. Evo Komatine, Komatina, pa Popović. Šut je to, dobra intervencija odbrane ekipe Dadija. I ubacivanje, kaže arbitar Momo Saveljić. Ubacivanje za Popovića, veoma istaknuto do sadašnjeg toku meča. Vrlo jako izvedeno ubacivanje, tu je Komatina i to je prekršaj. Prekršaj, Komatina je faulirao Dalibora Abramovića. I žuti karton je dobio prekršaj. I šta je sada ovdje? Nećemo, nećemo koškanja. Prve nemile scene u ovom finalu Kupa. Neće valjda biti kao na meču budućnost eto u velikom fudbalu. Neće valjda. A prije ovoga je karton dobio Popović, igrač Džokera, četvorka Vladan Popović. Momci, nemojte da ulazite u teren, rekao je Momo Saveljić i njegova riječ je odlučujuća, mora da se posluša.
i sve je u redu, umirila se ovdje situacija, nastavlja se finale osmog kupa, Dadi 1, Joker 0, strilac sa penala, Balša Božović. U devetom minutu velikog finala. Rašović, nema ovdje prekršaja, kaže Momo Saveljić, prilika sada za igrače Dadija, je propala pokušaj Jokera i to je prekršaj za Joker. Popović još jednom, da li će i ovaj put odlučiti na šut iz velike daljine, da li će ovaj put pokušati loptom fanatične jačine prilikom šuta. I udaljava zid, Momo Saveljić u zidu je Rašović. Dakle, Vladan Popović će šutnuti prema protivničkim vratima. Popović bomba, ali blok na mjestu osmice Dadija Miloša Rašovića. Sada Popović vraća do Nebojše Kića Stojovića. Komatina. Popović. Još jednom Komatina. Pa onda lopta za Vukašinovića. Komatina, duel Komatine i Borisa Grbovića. I bit će ubacivanje za plavo-bijele igrače, za igrače Joker Profitapa. To je tim koji je ostao bez sponzora i koji će nositi naziv Barburg, jer već će sljedeće sedmice počinje liga. Evo prilika, Rašović, šansa za Dadi, Rašović, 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 ali dobro je pokrio svoj ugao golman Džokera Nebojša Kićo Stojović. I ovdje je fauliran Vukašinović i žuti karton. Da, da, žuti karton, izvinjava se Dino Muhović, ali uzalud je to, Momo Saveljić je neumoljiv i postupa prema pravilima igre. Dino Muhović dobija žuti karton. Finiš prvog dijela igre, velikog finala. Napad je Džokera, ali izgubio ipak loptu Stefan Petrović. Prilika sada za Rašića. Rašić prema Božoviću. Lijepa kombinacija igrača Dadija. Božović, Balša, Balša. Velemajstorski vezista, fantastičan pokušaj strijelca jedinog gola do sada. Strijelca jedinog gola ovog finala. I to sa penala. Pokušaj Komatine, evo prilike, možda li na mjestu je ipak Dino Muhović. Samo aut za igrače Džokera, pogleda na svoj časovnik arbitar Dušan Jovićević. Ima vremena za napad ekipe Džokera. Komatina vraća loptu do Milutina Miloševića, zatim Popović i aut još jednom za Džoker. Minut do kraja prvog dijela igre, velikog finala na stadionu malih sportova u Podgorici. Naravno, mjesto se proljepšalo i poštovani gledaoci, dobio sam poziv od jednog velikog poznavaoca sporta i pita me koji je ovo stadion. Dakle, nije mogao odmah znati da je stadion malih sportova, koliko je urađeno dobro. Evo sada Rašovića! Spektakularan pokušaj Miloša Rašovića. Posljednja minuta, rekoh već, prvog dijela igre. Žuri se igračima Džokera koji se bore žestoko, ali koji veoma teško ulaze u šanse. I lopta završava kod golmana Dadija Enisa Hota. Hot. Dubinska lopta prema Božoviću. Sada Toskić, snažni Toskić, ali otili su loptu ipak igrači Džokera. Vuče sada Stefan Milošević, zapravo Milutin Milošević sa brojem 5 je pokušao, a Stefan Milošević naravno gledao utakmicu na TV ekranu, na MN Sportu. Pričali smo o tome, Milutin Milošević, Stefan Milošević i Miloš Milošević. Nije čudo ponekada ih pomiješati, poštovani gledaoci, u brzom govoru. Napad je ipak Džokera, Popović, sada Vukašinović, ali nema prolaza pored kapitena Abramovića. I ovoga časa Momo Saveljić označuje kraj prvog dijela velikog finala kupa. Dadi 1, Džoker 0. Strigalac jedinog pogotka je Balša Božović iz kaznenog udarca u devetom minutu igru. Posjetimo se, Boris Grbović je
taj koji je učinio da dođe do toga penala. Penal je ključni moment prvog dijela igre. Bilo još nekoliko šansi, ali sve u svemu svakako da su bolji učinak ostvarili igrači Dadija u svakom smislu. Međutim, očekujemo mnogo i od Džokera. To je vrlo kvalitetan tim, tim koji igra hrabro, koji igra žustro, koji igra žestoko, tim koji igra neustrašivo i koji uživa u prikazivanju ljepote. Poštovani gledalci, eto, sada, dakle, to je ta pauza petominutna. Pričao sam o tome da je bio prvak Evrope tim Dadi Eurozox Nomi. I zamislite kakav je to bio turnir, kakvo je to bilo takmičenje gdje su bili predstavnici, na primjer, iz Rumunije, Mađarske, Češke, koji imaju veći budžet nego neki naši prvoligaški klubovi. Hoću da vam kažem koliko je to uspjeh sjajan. Inače, moramo reći da je Dadi tim koji je od starta stalno u ovoj ligi, koja je formirana još 2011. godine. Dakle, prilika sada i za odmor, izuzetno prijatni uslov, izuzetno lijepe slike. Vjerujem da vam je drago, ispraćen je onaj završni turnir, bolje reći ona završnica play-offa. Fantastično je bilo, ogromna gledanost. Veoma dobar posao se ovdje radi i svakako ukras dodatni jeste ovo veliko finale kupa. Prijateljice i prijatelji fudbala, još jedan najveći fudbalski pozdrav sa stadiona Malih sportova u Podgorici. Očekujemo da počne osmo finale Kupa Podgoričke lige. U mini fudbalu sastaju se Dadi i Džoker. Dakle, očekuje se početak drugog čina, drugog dijela. Poslije prvih 20 minuta igre Dadi vodi sa 1:0 pogotkom Baže Božovića sa penala. Dakle, vjerovatno moguće i posljednjih 20 minuta velikog finala. Da podsjetimo, ukoliko bude neriješeno, nema produžetaka, već odmah će se izvoditi udarci. Kazneni udarci. Evo sada napad igrača Džokera. Pokušao je Stefan Petrović, ali izblokiran je. Džoker juri, izjednačenje. Očekujemo mnogo ljepšu i mnogo bolju utakmicu u nastavku. Mada je dobar bio i prvi meč. Pratili smo i sinoć utakmicu prve lige Iskra Jezero.
Bilo je dobro u prvom dijelu, ali zato je bilo fenomenalno u nastavku. Nadajmo se da će i ovaj put biti nešto slično, makar što se tiče ljepote igre, ne pričamo o rezultatu i o navijačkim strastima. I sinoć je bio penal, nevjerovatni Sljam je nakon fantastičnog driblinga izborio kazneni udarac. Pokušaj Džokera, visok posjed lopte Džoker, ali imaju problem sa ulaskom u šanse, vrlo, vrlo teško dolaze do nje, izuzetno kvalitetno postavljena odbrana ekipe Dadija. Dakle, Dadi vodi i dalje sa 1-0, evo lopta kod Miloševića. Kod Miloševića u duelu sa Rašovićem, Miloš protiv Miloševića, veoma zanimljivo. Naravno, to je petica Milutin Milošević i osmica Dadija Miloš Rašović. Napad je to bio Džokera, pokušao je komatilja, ali sve je u redu. Lopta završava kod golmana Dadija Ednisa Hota. Hot, odlično izbače ima Hot, pokušao je prema Rašoviću, ali tu je ipak na mjestu odbrana sastava Džokera. Vrlo je bitno reći, poštovani gledaoci, da je ovo kup Podgoričke lige, a ne samo Podgorički kup, jer učestvuju baš timovi koji su ujedno učesnici lige, a ne neko sa strane. Ali pričali smo o tome da nisu svi klubovi samo pokušaj, dobar pokušaj Popovića. Da nisu sve samo svi klubovi iz Podgorice. Dakle, čak i u kupu je bio Napoli Tivat kojeg je Džoker eliminisao u četvrtfinal. Napad i dalje igrača Džokera. Lopta je kod Popovića. Lijepo Popović za Komatinu. Komatina vraćena lopta do vratara Nebojše Stojovića. Stojović i Komatina. Treći minut igre u nastavku na stadionu Malih sporta u Podgorici. Osmo finale Kupa Podgoričke lige u mini futbalu. Popović, Vladan Popović. Komatina je tu, Komatina. Lijepa kombinacija Popović. Evo sada prilike. Popović, šansa! I nema sreću sportsku. Stefan Petrović, fantastična akcija. Najljepša akcija u dosadašnjem toku meča. I sada je okvir gola spasio Enisa Hota od primoravanja na potpis kapitulacije. Evo Grbovića, Grbović, lopta je došla kod Abramovića i ništa od toga. Inače, poštovani gledaoci, sudija meča je Momo Saveljić i pravo ime mu je Momo. Vjerujte, odavno sam mislio da mu je pravo ime Momčilo, a da ga zovu Momo. Ne, ne, pravo ime mu je Momo Saveljić. Zapravo Saveljić prezime, ali pravo ime Momo. Da vidimo napad, šut Džokera, bravo za Hota. Pokušaj je to bio Milutina Milošića, nastavlja se napad. Odlični tim Džokera koji je nametnuo žestok pritisak na samom početku drugog dijela ovog velikog finala. Popović, velikog finala Kupa. Božović, lopta dolazi do Toskića, evo ga Mario Toskić, pa onda to je sa brojem 15 Mihajlo Pajović, igrač Dadija, vjerovali ili ne, igrač koji je vaterpolo trener, radi kao trener mlađih kategorija u vaterpolo klubu Budućnost. Dakle, i to imamo veliki, veliki kuriozitet i velika zanimljivost, vjerujem, za sve vas. Dvije velike šanse imali su na početku drugog dijela finala Kupa igrači Džokera, ali i dalje nesavladan Enis Hot. Belojević, Stefan Belojević, lopta za Vukašinovića, još jednom Belojević, vrlo dobra organizacija, izuzetno kvalitetna pas igra na samom početku drugog dijela igrača Džokera, ali jednostavno za sada ništa ne pomaže da se zatrese mreža Enisa Hota. Loptu ima Vladan Popović. Popović, bit će to duboko ubacivanje. Veoma nezgodno upućen. Lopta do Komatine. Bogoljub Komatina. Lopta kod Grbovića. Grbović i Milutin Milošić. Grbović šutira iz okreta. Vrlo interesantno, ali naravno lopta pripada golmanu Džokera. 1-0 i dalje poštovani gledaoci. Osmo finale Kupa Podgoričke lige u mini fudbalu na stadionu Malih sportova u Podgorici. Vodi dalje još od 9. minuta tim Dadija sa 1-0 pogotkom sa penala Balše Božovića. Penal je izborio Boris Grbović. Sada prilika za Popovića. Prilika za Džoker! I čak i treći opasan pokušaj u drugom dijelu Džokera. I ovaj put ipak lopta odlazi neprecizno daleko od gola Enisa Hota. Hot veoma prepoznatljiv po ovim dubokim izbačajima. To je sjajna stvar koja ponekada može donijeti veliku šansu, čak i pogodak njegovom centerforu. Pokušaj je Dadija, tu je Dalibor Abramović, Abramović je lopta prema Grboviću i bježi lopta Grboviću, tu je bila vrlo nezgodna lopta.
intervenisao je Toskić, zatim tu je Božović, Božović prema Abramoviću, Abramović! Odlična intervencija golmana Nebojše Stojića i vidio je lijepo Momo Saveljić, nije to bila situacija za udarac iz ugla. Vukašinović. I to je lopta ipak za igrača Džokera, pokazuje Momo Saveljić. To je udarac iz ugla. Komatina. Popović, Popović iz prve šut, ali ipak nekontrolisano. Daleko, daleko od gola Enisa Hota. Sedmi minut igre u nastavku i dalje 1-0 vodi Dadi protiv Džokera. Evo Grbovića i želi još jedan gol, svakako tim Dadija, pokušao je Božović za ustavljanje. Balša Božović, velemajstor velikog futbala, pokazuje velemajstorstvo i u mini futbalu. Iako se zove mini futbal, majstorstvo ipak i dalje ima taj predznak velemajstorstvo. Tu je Pajović, Mihajlo Pajović, vaterpolo trener, igra mali mini futbal, bolje reći Božović. Božović. Zatim je loptu Abramović vratio do Toskića. Toskić. I nisu igrači Džokera iskoristili 2-3 velike šanse na početku drugog dijela i to je onda poslije toga vrlo teško nastaviti sa tako jakom inicijativom protiv toliko moćnog tima kakav ima Dadi. Ovdje nije ipak uspio da iskontroliše loptu golman Enis Hoti. To će da bude udarac iz ugla za igrače Džokera, profita, pa loptu uzima Komatina. Blizu njega je i Vladan Popović. Popović. Na mjestu je Božović. Odlični Božović. Pa onda to je Dalibor Abramović. Evo Grbovića, 100% šansa! 2-0, 2-0, 2-0! Boris Grbović, fantastična egzekucija! Nemoćen je bio Nebojša Kićo Stojović. Boris Grbović daje gol koji drastično približava ekipu Dadija trofeju pobjednika kupa. Gol, gol, gol. Borise, Borise. 2-0. Od 28. minuta igre. Veoma slično vrijeme. Postizanje gola u prvom dijelu, 9. u drugom, u 8. igrača Dadija. Sjetimo se, Grbović je izborio onaj penal koji je kasnije realizovao Božović. Pokušaj je Džokera. Komatina, Komatina, Komatina! I prekršaj je napravljen. Ljudi moji, uzbuđenje u Podgorici na stadionu malih sportova. Žuti karton je dobio Vukašinović i pogledajte simpatičan trk Moma Saveljića. Iza Veska Belovića karton. Momo Saveljić dobro trči, ali teško da bi bio šampion u sprintu na 100 metara na olimpijskim igrama. Šta će se dogoditi? Žuti karton iza Veska Belovića. Evo sada prilike za igrače Džokera. Popović i Milutin Milošević. Šta će sada da bude? 2-0 vodi Dadi. Popović kraj lopte, četvorka. Vladan Popović čeka loptu i Komatina desno, ali evo je Milutin Milošević. Kome će se dodati ta lopta? Milutinu, Milutine, Milutine! I samo aut, žuri se igračima Džokera, dobra njihova igra. Evo sada šanse, Ćulafić, Ćulafić, šansa, nesavladiv je Enis Hot. Šta kaže gospodin Dušan Jovićević, pobjegla je ta stativa. Ljudi moji, ostaje 2-0. Pričao sam, poštovani gledaoci, prije tog drugog gola igrača Dadija, da je mnogo teško Džokeru jer su propustili tri prilike, od čega dvije izuzetno dobre. Još jedna šansa, Popović, Popović, Popović! Evo Ćulafića, brani Hot sve i svašta. Evo sada druge strane, Božović za Miloša Rašovića, 100% šansa za se sve možda završi. Brani Stojović, ostaje 2-0, vođstvo Dadija. Ćulafić, fantastična igra u nastavku, mnogo bolja nego u prvih 20 minuta igre. Komatina pokušaj igrača Džokera, ipak je blok postavio Mihajlo Bajović, a ne Mihajlo Pjanović, koji je nedaleko od ovog mjesta dao dva gola budućnosti 2000-te. Sjetit će se to stari ljubitelji futbala, naravno za Crvenu zvezdu.
18. novembra 2000. Evo sada šansa, Pajović, vaterpolo trener, vaterpolo! Bez obzira što nema vode, on se odlično stalazi i na ovoj podlozi. Mihajlo Pajović. 2-0, 2-0 vodi Dadi protiv Džokera. Igra pravog bisera. Zaista su više zaslužili fudbaleri Džokera gledajući rezultatski. Mnogo više od ovog trenutnog stanja. Vukašinović je izveo aut, lopta je došla do Popovića. Nema prekršaja, evo prilike sada za Grbovića. Grbović bacuje se Božić, Grbović pokušava, na mjestu je Komatina. Mnogo se kreće Komatina, vrlo dobar i odbran i još jedan karton. Momo Saveljić daje karton Vukašinoviću. Šta je ovo sada? To je očigledno bilo zbog protesta. Sve je u redu, ipak smiruju se strasti. Timeout je sada tražio Dadi. Dakle, poštovani gledaoci, to je već oko 8 minuta prije kraja velikog finala Kupa Podgoričke lige u mini futbalu na fantastičnom sportskom objektu na stadionu malih sporta u Podgorici. Dadi vodi protiv Džoker Profita pa sa 2:0 strijelci Balša Božović iz kaznenog udarca u 9. i Boris Grbović u 28. minutu. Ali Grbović je onaj igrač koji je izborio penal za pogodak Božovića, tako da je mnogo zaslužen za sve ovo. Međutim, Džoker vrlo dobar, pogotovo na početku drugog dijela pri rezultatu 1-0, Džoker imao 2-3 velike šanse, međutim, prosto falio je taj završni dodir. A ako zafali završni dodir, može vrana progutati safir. Često je to tako u fudbalskoj igri. Nastavlja se. Bilo je danas nekih prigovora prema sudiji, ali sve u svemu, privodi se kraju finale Kupa. Podsjetimo još jednom, ukoliko napravi podvig Džokeri, dođe eventualno do remija, mada teško to sada izgleda, ne bi bilo produžetaka nego odmah penali. Prilika za Dadi, a Dadi želi dakle što prije taj treći gol koji bi, čini se, dao odgovore na sve moguća pitanja. Aut je izveo Dino Muhović, rekli smo, brat proslavljenog fudbalera Jasmina Muhovića. Popović, pokušaj Džokera, ne odustaje Džoker, vrlo srčana ekipa. Ekipa velike želje, velikog htjenja, velikog entuzijazma. Evo sada prilika za Džoker, Ćulafić je tu. Momčilo Ćulafić, Popović. Belojević je prihvatio loptu rukama, kao sinoć Aleksandar Nedović na meču Iskra Jezero. Popović je šutirao, visoko ide to. I još jedno Vesko Belović ubacuje drugu loptu jer ona druga je poletjela daleko. I Enis Hot, sjajni čuvar mreže Enis Hot. I dalje je ostavio svoju mrežu takvu da je nedodirnuta. Duga lopta njegova prema Milošu Rašoviću. Duel Rašovića i Komatine, smatra Miloš da je fauliran, ali ne misli tako arbitar Dušan Jovićević. Prilika sada za igrača je Džokera, vuče lopto. Komatina i dalje Komatina. Prekršaj, kaže Momo Saveljić. Momo. Ima danas dosta tenzija, možemo to slobodno konstatovati na igralištu. Slobodan udarac za Vladana Popovića, za igrača razornog šuta. U zidu je Miloš Rašović, dakle Popović, bomba će to biti, ali ne može, uzaludi bomba fudbalska kada je blok napravio Miloš Rašović. Nastavlja se napad strpljivih i upornih igrača Džokera, Popović i Rašović. I nije mogao uhvatiti loptu Vladan Popović preko te ograde. Ali doći će brzo lopta. I upravo tako je. Ta jedna djevojčica prelijepa je vratila loptu Vladanu Popoviću. Evo sada šta će biti. Žestoki napadi igrača Džokera, ali teško je stići do poravnanja. 2-0 i dalje vodi Dadi.
Igraj, kaže Momo Saveljić. Nije to bio prekršaj, bio je prekršaj, ali pustio prenos Saveljić, sad dođe prazi i Božović. Bašo Božović fintira svakoga, odlični Božović, majstorstvo. Revija driblinga. Toskić voli onda šutira projekt, ili je to fudbalski aplauz za 11-icu Marija Toskića. Sve odlično, osim preciznosti. Komatina, Popović, zadržao loptu Popović. Oko 5 minuta do kraja velikog finala Kupa Podgoričke lige u mini futbalu. I dalje vodi Dadi protiv Džokera 2:0 pogocima Balše Božovića sa penala i Borisa Grbovića. 1:0 je bilo na poluvremenu. Božović, lijepa kombinacija igrača. Dadi, evo sada Rašić odlično je umirio loptu. Rašić udalo sa Komatinom, vraća ipak do Muhovića. Muhović do Hota. Hot. Lopta prema Rašić, ali istrčao je ipak golman Nebojša Kićostović. Milutin Milošević za Petrovića, Stefan Petrović, zatim lopta do Popovića. Popović u duelu sa Pajovićem. Evo pokušaj i ovaj propao pokušaj igrača Džokera. Nije uspio stići do lopte. Istureni Milutin Milošević. 5 minuta do kraja velikoga finala. Čuli smo oficijalnog spikera. Momo Saveljić dosuđuje prekršaj za igrače Džokera. Time out Džoker, kaže Momo Saveljić. 2:0, poštovani gledalci. Trudi se Džoker, ali ključni momenti su bili oni na samom početku nastavka, kada ogromnu inicijativu i stvaranje šansi nije uspio da realizuje tim Džokera, i poslije toga prosto je stigla kazna, kako se to obično kaže, u vidu sigurne egzekucije Borisa Grbovića. Majstorstvo Grbovića tada u stilu vrsnog centarfora je matirao Kića Stojovića. I nastavlja se igra, finiš velikog finala Kupa Podgoričke mini lige, lige mini futbala. Dakle, 2:0 vodi Dadi protiv Džokera. Vrlo malo je ostalo do kraja. Vukašinović napada ipak Džoker i dalje. Vukašinović traži Vesko Belović bržu igru od svojih igrača. Brže, kaže, ajmo brže Borise. Naravno, to su riječi upućene Borisu Vukašinoviću. Međutim, bez obzira na to, igrači Džokera izgubili su i ovu loptu. Abramović, dug aut za Grbović. Evo strijelca drugog gola, Grbović. I to je prekršaj koji je skrivio Boris Grbović. Četiri minute do kraja, poštovani gledalci, tačno 4 minuta. Zaista nam sada pomaže oficijalni spiker veoma mnogo. Komatina. Mogu li dva gola dati igrači Džokera? Komatina još jednom. Komatin opet, ali nema prolaza pored Grbovića na mjestu i ovaj put Grbović. Vukašinović, prilika je, ovo je bila blizu. Treća 100%-na šansa u drugom dijelu igrača Džoker, ali Vukašinović nije uspio. Dakle, to je onaj igrač koji je dao odlučujući pogodak u borbi za treće mjesto protiv bloka 5. Ovaj put malo je falilo, međutim, odličan je Hot, ali uz to i sreću ima danas. A kada se to sastavi, kada su sreća i kvalitet zajedno, onda je to nešto što je najbolje za golmana. Evo, još jednom Vukašinovića.
čisti otio loptu Abramović, onda Božović, Božović, evo sada prilike da se sve završi, Božović, Božović, nije ipak to dobro ispraćeno, nije lopta stigla do Dalibora Abramovića. Popović. Još jednom Popović, šta će sada da bude? I ipak je intervenisao Abramović. I Milutin je pokušao Milošić, ali još jednom lopta u rukama sigurnog Enisa Hota. Hot pokušava. Hot! Fantastično! 3-0, 3-0, 3-0! Boris Grbović! Ali, poštovani gledaoci, ponekada veću pažnju ostavi onaj koji je asistirao nego onaj koji je pogodio. Čudesan potez golmana Enisa Hota koji je briljantnu golmansku epizodu krunisao fantastičnim napadačkim potencijalom. Skoro da je dao gol od gola do gola, a odbitak je realizovao Boris Grbović 3-0 i možemo slobodno reći sada sve je riješeno. Posljednja dva minuta, sve je riješeno. Možemo već sada praktično reći da su igrači Dadija šampioni kupa, ali ne odustaje nikada Džoker. Evo sada slobodnog udarca, ali samo dva minuta, poštovani gledaoci. 3-0 vodi Dadi protiv Džokera. Komatina. Komatina kombinacija sa Popovićem. Popović, ali izblokirao je to kapiten Dadija. Dalibor Abramović, 3-0. Fantastičan potez, maločas Enisa Hota. I vidjeli ste draguljni moment, Komatina se odlično oslobodio svog čuvara, sada prilika još jedna za igrače Dadija, tu je Božović, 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 prekršaj je skrivio Milutin Milošević i žuti karton mu pokazuje Momo Saveljić, dosta kartona danas, autoritativni arbitar Momo Saveljić, 3-0, gol Božovića sa penala i dva pogotka Borisa Grbovića, zaista previsok rezultat obzirom na sve što smo vidjeli, nije ovakav poraz. Rezultatski gledano zaslužila ekipa Džokera, naravno iz perspektive igre i svih šansi koju su imali igrači Džokera i uopšte pristupa utakmici, dosta otvoreno, ali nekada neće gol nikako, a pogotovo kada je na golu, kada imate za protivnika tako dobrog vratara kakav je Enis Hot. Posljednji minut velikog finala, osmo finale, dakle Podgoričke lige u mini futbolu, šansa za Dadi, Božović, asistencija, Pajović, Pajović, stativa, Mihajlo Pajović, stativa, ni voda ne bi pomogla vjerovatno da uđe ta lopta u gol jer on je vaterpolo trener, ali u svakom slučaju ostaje 3-0, međutim to više nije ni važno, sve je poznato, pehar će podići igrači Dadija, Enis Hot, Božović, čekamo posljednji zvižduk sjajnih arbitara Dušana Jovićevića i Moma Saveljića, napadaju igrači Dadija, Abramović prema Toskiću, malo pokušaj sada u samom finišu i atrakcije, ali napada, napada Džoker, Milutin Milošević, Milutine, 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 ne, ni ovo ne prolazi, čeka se kraj. I ovoga časa Momo Saveljić je označio da je Dadi novi prvak Kupa Podgoričke lige u mini futbalu. 3-0 pobjeda Dadija protiv Joker Profita, pa odlična predstava, odličan drugi dio susreta, ali poštovani gledaoci zaista zaslužili su mnogo više igrači Jokera zbog svega. Sjetimo se kada su gubili 1-0 na poluvremenu, početak drugog dijela je bio odličan za njih u svakom smislu, stvarali su šanse, čak neke i zicere poslije vrlo organizovanih i osmišljenih akcija, ali falilo je mnogo toga. I previsoka pobjeda, međutim, naravno, pobjeda sjajna ipak za Dadi. 3-0, podsjetimo se već u 9. minutu. Kazneni udarac za Dadi izborio je Boris Grbović, a siguran egzekutor bio je Balša Božović. To je bio rezultat drugog dijela, a u nastavku 28. minut stigla je kazna za promašaje Džokera, pogodak Borisa Grbovića za 2-0, konačnih 3-0 u finišu, postavi opet Grbović nakon fantastičnog pokušaja golmana Hota koji je od gola do gola ozbiljno ugrozio protivnička vrata i na loptu je samo natrčao Grbović i postavio konačnih 3-0. Velike čestitke, dakle u osmom finalu Kupa trofej za Dadi 3-0, veoma visok rezultat. Nismo na to navikli obzirom na onaj dan kada smo pratili završnicu play-offa gdje su čak penali morali da odlučuju o imenu šampiona.
i veliko, veliko svakako slavlje igrača Dadija. To je sada već prilika i za fotografisanje i naravno za Pehar. Pehar dobija kapiten Dadija Dalibor Abramović. Čestitke za Dadi, prvaci Podgoričke lige u mini fudbalu igrači Dadija. 3-0 su u velikom finalu kupa slavili protiv Džokera. Veliko slavlje Dadija. Kako i ne bi, pobijediti u kupu je velika stvar, ali tek pobijediti u kupu slavivši u finalu 3-0, to je i još dodatno veća stvar, sigurno, poštovani gledaoci. Srećno, srećno. Dakle, možemo polako i da odjavljujem ovaj prenos sa stadiona Malih sportova u Podgorici, dok gledamo tu ceremoniju i priliku za fotografisanje igrača Dadija i za uspomenu. Da podsjetimo se, u osmom finalu kupa Podgoričke lige u mini fudbalu Dadije triumfovao protiv Džokera 3-0. Gol jedan je postigao Balša Božović sa penala i dva pogotka Borisa Grbovića. Dadi protiv Džokera 3-0. Poštovani gledaoci, čestitke za Dadi. Vjerujem da vam je bilo drago što smo se i danas družili. Veliki sportski pozdrav iz Podgorice sa stadiona Malih sportova. Ostanite i dalje svakako uz mene Sport televiziju.